Nakon što se nije pojavio na zakazanoj konferenciji o ekonomskim merama koje će biti preduzete povodom epidemije, predsjednik Srbije uputio je poruku građanima preko Instagrama. Predsjednik Srbije se ne osjeća dobro, rekao je Siniša Mali u utorak na predstavljanju ekonomskih mera podrške srpskoj privredi, na koje treba da govori i Vučić. Razlog tome je premor, stres zbog čitave situacije, kao i danonoćnog angažmana povodom uvedenih mera. Na Instagramu se dan nakon svega prvi put oglasio, nesebično obradovao naciju uz snažnu poruku. Donijeli smo ozbiljne mere koje će pokazati da Srbija može brže od drugih da izađe iz ekonomskih problema. Mere su bile moguće jer je Srbija ekonomski jaka i finansijski stabilna, zahvaljujući reformama koje su sprovođene proteklih godina. Borit ćemo se i pobedit ćemo, poručeno je sa profila predsjednika.